fare. Pa idem, namo koliko. Stigao sam gore sa svojih 100 kila. Thank you.
Tu? Odavde ti nešto. Dobar dan, dobar dan. Ćao, čao. Trener van klupe negde sa strane. A može tako? Da se rokira? A? Ne pusti tako. Pošto on kao rekao da možeš njega, pošto je Nikola Sen taj zna bolje, a ovaj trener kao pomoćni, onaj što je za kondiciju. Kaže, ja ću van da bude Nikola. Ali oni kažu da li možeš kod vas to da bude? Da, nema šans. Kako možete kod njih? A mogu da se rokiraju? Dule. Prijatelj, samo na zamenu. Može, može, može. Samo za meni, meni je podoravac, idem preko puta, odatle će da viče, čuće se nasnije. Ništa. Znaš zašto mi on služi, on kažem ti. Ne, ne, sluša se. On mi služi za prekid. Dobro, on može da kupi. Evo, evo ti. Kako ovako stojim? Da mogu da ovako? Ne isečem kablove. Samo se pojavi igrač. Poštovani gledalci, slikom se nalazimo u Bariču, nedaleko od Obrenovca, gde se na stadionu fudbalskog kluba Prva Iskra sprema početak prvenstvene utakmice 22. kola Srpske lige grupa Beograd, jedan od derbi susreta u kome će se sastati domaćin, fudbaleri Prve Iskre iz Bariča i Teleoptika. To je duel dve ekipe veoma interesantnih pozicija na tabeli. Naime, Teleoptik je drugoplasirani tim u zaostatku iza lidera Zemuna u 3 boda. Zemun će sutra gostovati u Surčinu gde će igrati protiv Jedinstva i gostujući fudbaleri su u 21. prvenstvenoj utakmici zabeležili 14 pobjeda, 3 puta igrali nerešeno i 4 puta su poraženi uz jednu finu gol razliku gde su postigli 45 pogodaka, samo 2 manje od lidera Zemuna i primili 1 više, 20. Dakle, ekipa koja je u poteri za liderom i čija ambicija je u svakoj od utakmica pobjeda, danas će se suprotstaviti domaćinu koji se trenutno nalazi u ne baš dobroj situaciji. Trenutno su od 16 ekipa na poziciji broj 14, imaju 9 pobjeda, 4 puta su igrali nerešeno i 8 puta poraženo uz gol razliku 29 datih i 30 primljenih golova, što im je saldo od 19 bodova, ali uz podatak da im je zbog kazne oduzeto 12 bodova, što i tekako utiče na njihov plasman. I zbog toga za domaćina ova utakmica pre svega nešto što se može podrazumevati kao kvalifikacioni duel u borbi za opstanak u Srpskoj ligi grupa Beograd. Dakle, veoma važna utakmica i zbog toga je u centru pažnje i danas i u direktnom televizijskom prenosu, tako da se nadam da ćemo gledati zanimljiv okršaj dva tima i svakako očekujemo da se prikaže jedan solidan, dobar, zanimljiv meč. Upravo sada pojavljuju se fudbaleri dva tima, domaćina Prve Iskre i Teleoptika. Domaćin će biti u belim, gosti u plavim dresovima, a evo sudijska trojka na čijem čelu je Jovan Okanović sa pomoćnicima Ivanom Jovanović i Jovanom Gavranićem. Četvrti arbitar je Aleksandar Atanasov. Polako se pojavljuju na terenu. Da još kažem da je Vukman Vučetić delegat, a Goran Kovačić će biti kontrolor suđenja na ovoj utakmici. Što se tiče sastava ekipa, trener domaćih, iskusni strateg Enes Malići,
odlučio se da nastupe sledeći igrači. Na golu sa brojem 1 Nikola Čukuranović, broj 4 će nositi Aleksa Filipović, broj 7 Mateja Bojović, broj 8 Milenko Garić, on je i kapiten ekipe. Sa brojem 9 je Miloš Šarić, on je jedan od iskusnijih u redovima prve Iskre, inače amaterski reprezentativac Beograda koji je u Španiji letos osvojio srebrnu medalju u Region Kupu. Sa brojem 10 je Denis Ahmetović, broj 11 je Jovan Blagojević, broj 14 Aleksa Veličković, broj 15 Danilo Aleksić i broj 19 Nikola Starčević, 11. fudbaler je Aleksandar Simčević koji na dresu nosi broj 25. Nasuprot ekipi prve Iskre, Teleoptik, čiji je šef stručnog štaba Strahinja Pandurović, odlučio se da nastupi danas u sledećem sastavu. Standardni golman Đorđe Mihajlović sa brojem 1 čuvaće mrežu. Broj 3 je talentovani Vanja Đorđević, momak rođen 17. januara 2006. godine. Kapitan Nikola Stanković nosi broj 4, stoper Marko Radović broj 6, Bojan Ćalić nastupa u dresu sa brojem 8, centarfor i golgeter Srpske lige Grupa Beograd Marko Lekić nosi broj 9 na dresu, Uroš Knežević je broj 13, sa brojem 14 je Boško Trivić, Igor Cvetojević je još jedan igrač u defanzivi, nosi na leđima broj 20, Lazar Miladinović sa brojem 21 je jedan od trojice bonusa u redovima Zemunaca i sa brojem 22 iskusni Nenad Adamović. Eto, to je postava Teleoptika. Svakog trenutka sudija Okanović daće znak za početak igre. Prvi udarac imaće domaći fudbaleri, fudbaleri prve Iskre. I nadamo se da ćemo po ovom lepom vremenu, temperatura negde oko 20-21 stepen Celzijusa, imati prilike da gledamo jednu zanimljivu i neizvesnu utakmicu. Znaju domaćini da imaju posao sa jako ozbiljnim rivalom i to će se potruditi da sa saznanjem da ni malo neće biti lako, a rekoh već, fudbaleri Teleoptika žele da održe korak u poteri za liderom na tabeli Zemunom. Vidjet ćemo sada kako će ići tok ove utakmice. Ono osnovno već znamo i ostalo je da ispratimo aut sada za Teleoptik. Pokušaj da se lopta ubaci napred, intervenisao je Simčević, zbacio loptu, ali Teleoptik ide u napad po suprotnoj strani, ubacio se Adamović, opasno je za gol, prvi udarac i upućen ka golmanu Čukuranoviću, on je dobro postavljen i lopta, vidite, u njegovim rukama. Loptu je ubacio Uroš Knežević, sad se bori za loptu, ali je ipak to aut za domaći tim. Prišao je Ahmetović. Kratko Blagojević, pa je izbačen pas prema špicevima skok Šarića. Ali mirno reaguje Vanja Đorđević. Izbacuje tu loptu Radojević, prebrzo, przopet, evo prilike, pas je bio za Veličkovića, međutim, izmakla mu je, kao što ste videli, ta lopta, i evo golmana Đorđa Mihajlovića. Napašće gosti, za trenutak samo Knežević, a loptu osvojio Garić, Ganić, sada Đorđević i golman napred, Mile, napred, Đorđe Mihajlović. Jesmo na polovini, mali. Miran početak, poštovani gledalci, u gornjem levom uglu vašeg ekrana možete vidjeti koliko vremena je proteklo u ovoj utakmici i koji je njen rezultat, da ne bismo non stop to ponavljali. Umeđu vremenu sa loptom je Blagojević. Pokušaj kapitena Garića i ostaje bez promene. Uzvratio je domaći tim udrcem ka golu Teleoptika. Mihajlović mirno namešta loptu i
započet će gosti svoju ofanzivnu akciju. Skočio je Simčević za momenat Blagojević, ubacuje se Filipović, ispred njega je Đorđević, ne, ispred njega je Miladinović, evo ponovo Blagojević. Šta će uraditi Blagojević? Mira! Paralela za Garića. Šire, stare! Ubacuje Bojović. I evo prvog kornera na ovoj utakmici, korner će biti za domaći tim.
Evo ga radi. Proradi? Da. Čekaj da vidim, Ljubate, evo ga radi sad. A gledaj ti sad ovo. Nare. Ma evo, ja sam ga štelovo nešto i vidim da je proradio. Ušao sam tamo, on je propert iz kroz. Razumeš, dalje tek sad to... Evo, ima sad, ide mi, sve mi ide. Čekaj, nije upaljena bubica. Kako? Ja se čuje. Daj se, da li da probam bubicu ovu da stavljam, brate? Aj ti pri... Pričam, ali bez bubice. Da. Ali vata, misliš, kamera tamo. A vata, evo ja sad ovde da testiram ton, pošto smo imali problema u prvom delu utakmice sa tonom. Ako to hvata, evo ja kad spojim ovako, recimo da li hvata odavde mene, onda znači da i te ton radi, jel? Radi. Šta je sa tim? Thank you.
2-3. Thank you.
Poštovani gledalci, evo nas na stadionu Prvi Iskri u Bariču. Očekujemo početak drugog poluvremena prvenstvene utakmice 22. kola Srpske lige Grupa Beograd. Tokom prvog dela imali smo tehnički problem sa tonom. Nije bilo praktično celo poluvreme tona. Nadamo se da će sada sve biti ok. I evo ukratko da vas podsetim na ono najznačajnije što se dešavalo posle prvih 45 minuta. Uglavnom gledali smo igru u kojoj se domaći sastav trudio da prikaže ofanzivu, bio je znatno, što se kaže, agresivniji prema golu Teleoptika, međutim sve do same završnice nije pronalazio dobru šansu da bi savladao golmana Mihajlovića. Gosti su se branili, pokušavali su kroz kontre iz prekida, ali također nisu uspeli da savladaju Nikolu Čukuranovića, golmana ekipe iz Bariča. Evo prilike, s obzirom na to da nismo videli promene u sastavu ekipa, da još jednom ponovimo u kojim postavama igraju ekipe Prve Iskre i Teleoptika. Trener domaćina Enes Malići odlučio se da na golu bude sa brojem 1 Čukuranović, 4 je Filipović, 7 Bojović, 8 kapiten Garić, 9 Šarić, 10 Ahmetović, 11 Blagojević, 14 Veličković, 15 Aleksić, 19 Starčević i sa brojem 25 je Simčević. Ekipa gostuju, ekipa Teleoptika, na početku drugog dela imaće izmenu, ući će Marko Borović u igru, vidjet ćemo vrlo brzo i umjesto koga će se pojaviti igrač sredine terena u redovima Teleoptika. Što se tiče, evo izašao iz igre sa brojem 21 Lazar Miladinović i to je, dakle, prva promjena u redovima ekipe iz Zemuna koju trenira Strahinja Pandurović i oni nastupaju u sledećem sastavu. Na golu Mihajlović sa brojem 1, 3 je Đorđević, 4 kapiten Stanković, 6 Radović, 8 Čalić, 9 Lekić, 13 Knežević, 14 Trivić, 20 Cvetović. Sada sa brojem 7 je u igri, to je Marko Borović, sa brojem 22 je Adamović. Eto, to je sastav gostiju. Dakle, 0-0 posle prvih 45 minuta ove utakmice. I evo, sada gosti preko Čalića organizuju akciju u polovini ekipe iz Bariča. Ovo je Radojević. Pas u prostor. Pokušaj igrač koji je malo čas ušao u igru, Borović, da dohvati loptu i samo aut koji je izveo Đorđević. Lekić udvojen, ubačena lopta strane Đorđevića i da li će biti korner? Neće. Spasili su domaći korner, dobro je intervenisao Veličković tamo. Šarić se bori, vidite gde se vrati.
snimanje. Evo ga, da. Evo ga sad, da. Sad ima. Da, da, ajde. Ajde, ajde. Bravo, Vukoje! Ti, ti, ti! Evo sada, nastavimo se. Ovo je Vukoje, on je zamenio Denisa Ahmetovića koji je napustio igru i pokušava domaćin da osmisli akciju koja bi mogla dobiti šansu za izjednačujući pogodak. Starčević se bori tamo sa odbranom gostiju. Blagović stiže da spasi ovu loptu. Simčević. Veličković i aut će biti za Teleoptikovu ekipu. Ubrzaj, stajao! Ubrzaj, ubrzaj! Loptu ubaciti u igru, a mislim da će vrlo brzo menjati i trener domaćeg tima i drugi put. Lopta ponovo pripada prema u belim dresovima domaćem timu, ali pogrešio je kapitan Darić na pasu. Đorđević distribuira loptu za Zorana Mihajlovića, evo sada akcije gostuju. Đorđević u duplom pasu sa Borovićem, nije to prošlo. I izborili su se futbaleri domaćih, to priliko mi slobodan udarac jer je nekako su zaustavljen Danilo Aleksić. On je prvi lopte, Adamović napušta teren, a u igru će u ekipi Teleoptika ući Đorđe Petrović, igrica brojem 10. Dakle, druga promjena u ekipi iz Zemuna. Vidjet ćemo, sigurno će ulazak Đorđe Petrovića pojačati igru u mrežu gostiju, tako da je cilj da za gospodare sredina terena i imaju loptu posebno. Vidimo tamo Lekić u razgovoru sa pomoćnim sudijom Jovanom Gavranićem. Bio je dosuđen ofsajd od strane napadača Teleoptika i on smatra da je pogrešio sudija, ali već je posed za prvu Iskru. To je novi igrač Marković za momenat. Imamo već Simčevića. Blagojević, lepa finta Blagojevića. Bojović promenio je pozicije. Bojović i Veličković su trener domaćih. Blagović ubacio u Veličkovića. Pokušava Filipović, zaustavio ga. I pogrešio Petrović. Uzvraća Starčević. Starčević zaustavlja ga Prilić. Blagović i Starčević kombinuju. Starčević ispod Šarića. Evo Filipovića koji se fino ubacio. Prosto za Starčevića, međutim, Grade Radojević i hvata golman Mihajlović ovu loptu. Sat vremena igre u Bariču. Rezultat 0-1, kao što vidite. Gosti vode pogotkom Adamovića koji se umeđu vremenu preselio na klupu. Marković do golmana Čukuranovića. Dođi pa dođi ovde do podmora! Blagojević. Starčević. Pogotka se Trivić i bit će ovo prvi udarac iz ugla u drugom delu utakmice, ukupno peti za ekipu iz Barića.
ide Jovan Blagojević, hoće namestiti loptu. Boro, gledaj da li igraju! Za izuđenje kornera. Napad je, Boro! Ovo nije istrije. Pašta lopta. Dobro interveniše Stanković. Garić. Starčević. Za Blagojevića preseca ovo. Rekić je gdje se Rekić zapisan, se ubacuje kapitan Stanković u napad. Ovo je dvojica kapitena. Tom prilikom je Milenko Garić, kaže sudija Okanović, napravio prekršaj i zaradio čak i žuti kartu. Da li zbog prigovora, bit će da je zbog toga, a ne zbog... Banja i tri ostaje. Vidjet ćemo sada priliku da gosti iz slobodnog udarca pokušaju da eventualno povećaju rezultat u svoju korist. Krivić će izvesti slobodan udarac. Lekić je bio prilično, Uroš Nežović, oprostite, on je izveo slobodan udarac, a Lekić nije uspio da zakače loptu, aut sada za prvu iskru. Znači Marković, on treba da izvede. Boro, Boro, Benzi, Leka, Tine, Leka, tako je. Simčević. Aki! Garić, dobar prodor kapitena prve iskre. Uroše! Veličković. Može li da prođe? Dalje kontroliša loptu Veličković. Bliže! Na ruku, cele! Garić još jedno. Dojović. I krivo! Filipović. Desna! Blokiran Filipović. Sada prilika za tranziciju. Petrović. Skračio je Teževića. Blagojević. Ne uspjela da prođe Filipović. Boris Šarić i bit će gol out, kaže Jovan Okanović, glavni sudija ove utakmice. Vidite u levom gornjem uglu vaših ekrana da je 65. minut, da gosti vode, pogotkom Adamovića. Okane! 4-21. Izaći će među vremenu iz igre Filipovića. Gledat ćemo na terenu Stefana Stajića, igrača sa brojem 21, a u teleoptiku pojavit će se u igri Miloš Petrović, koji će zameniti mladog Vanju Đorđevića. Eto, to su i nove izmjene. Adamović je postigao gol u 49. minutu utakmice, sada smo na početku 66. Bravo, Beli, ajmo skok, ajmo skok! Idi, Leka! Evo ti linija, brže! Šarić i Cakavić, rankovanje u kojene bilo dovoljno trenutak da Cvetović zaustavi iskustvo Šarića. Krivić, Stanković. Brže! Brže! Znači Radojevića, Markovića. Sada Blagojević.
ubrzava igru prva iskra. Međutim, zaustavljaju nalet kapitan Stanković, kapitan gostuju, pasa za Borovića i izbacuje loptu Danilo Aleksić. Evo malog naleta domaćih, Bojović, zaustavljanje. Ranije, Bojke! Ostani, stane! Izrećaju futboleri u planu, da se malo još. Pas, siguran, pas, pas, sada Garić. Starča, držite, ostane, ustane! Mora da... Lega, nema se... E, e! Šavić. Zadrži je! Šavić i... Starčević u pokušu da odigraju dupli pas, izborili su aut za domaći tim i sada trči Stefan Stajić za... odnosno na aut nego korner, izvede šesti korner za prvu iskru. Dobar moment za domaće, ukoliko bude uspešan napad, ali još je to Stajić odradio sa kornera. Starčević stiže do lopte, Đorđe Petrović, izvinite, koji je došao do lopte, to nije iskoristio, ali evo, Starčević ponovo iznosi tu loptu, traži prostor Šavića. Uspeva, Šarić, i dalje, Miloš Šarić, Blagović, sužava Blagović, propušta se lopta, ali nije bio na mestu, Starčević uzrča, Đorđe Petrović, Trivić, nema problema za odbranu prve Istre, Sipčević, Veličković, preko što je Radojević. Evo je! Hodi ti, ej! Malo stani ti, gre! Savke! Starča, vrati ovde, starča, bre! Prolaza za igrače u belim dresovima. Simčević smiruje. Zadržava loptu, oslobodio se Lekića uz pomoć Aleksića koji sada traži Bojovića po boku, ali videli ste kako se baci Radojević i zaustavi ove napade domaćih. Stajić prema Jovanu Blagojeviću, ponovo Stajić. Ispala mu je lopta iz nogu. Ali vidite Borovićeva potuza, Đorđe Petrović. Prostor, ali pre za Borovića, gledamo gol na domaćih Čukuranovića, sada Marković, Stajić, napada Đorđe Petrović, izbacuje gol na Čukuranović i prekršaj, podmetno se igrač prve Iskre. A sada je Okanović dao znak za osveženje, onaj time out, sudijski, prilika da se odmore malo igrači prvi iskrite loptu. Jedan na bok.
Vraćaju se futboleri dva tima na teren i vidjet ćemo sada nastavak ove utakmice, do čijeg kraja je ostalo manje od 20 minuta, a bez sudijske nadoknade, tako da kreće akcija u zadnjoj liniji Teo Optika, Cvetović prema svom golmanu Mihajloviću, a on daleko u prostor gde, videli ste, interveniše odbrana domaćih, sada Čalić, Vladović za moment, nikako Lekić da dođe u posed i podmetnuo se ispod Simčevića, napravio prekršaj centarfora gostujućeg tima, uzvraća prva iskra. Loptu je uspeo dohvati Starčević, Starčević i Trivić. Starčević prošao je lopta pored Veličkovića i od sada korner broj 7 za prvu iskru. Najbolja prilika u drugom golu za domaći tim. Evo ga, Rani, gledaj Đole iza, 16, Rani! Da vidimo poslala kornera među vremenu. Biće novih promjena u redovima gostiju. Starčević, blokirao ga je Đorđe Petrović. Out je za Teo Optik. Ovako dolazi Trivić da to ugaći u igru. Starča, imaš tu igrača. Ne želi. Kaj se startovao? Ukrad, ej! Marković traži Okanović od Markovića da ide u svoj, da je uvijek kad ide u ovom. Požurije malo da je prvo iskra. Stajić, Garić, Šarić, Stajić, uspješno Stajić. Sveti njega Cvetić, sada Starčević. Pomozi, pomozi, pomozi tamo! Lopta za Munce. Đorđe Petrović. Garić. Stajić. Dosta lopti. Iskri Stajić je sada izmakla ta lopta. Krivić je za sloptu, Đorđe Petrović, čupacio se Trivić, Knežević, Knežević, blokirao ga je, ali Lekića nije, Jovan Bagović je blokirao Kneževića, ali kratio to Lekić i evo u 75. minutu gosti postižu drugi pogodak. Dakle, 2-0. Bravo, Lekiću! Pogodcima Adamovića i Lekića. Eto, ekipa iz Zemuna, ekipa Teo Optika u vodstvu od 2-0. Savke! Diko! Okari! Okari! Bravo, Triva! Bravo za nastavak, bravo, Triva! Evo i novih izmena. Igru će u redima Teo Optika napustiti Čalić i Knežević. Na terenu fudbalerica presuma broj 16, to je Stefan Bogosavljević i broj 18 Novak Petrušić. Njih dvojica će sada u igru. Ajmo da zatvarate, da zatvarate utakmicu. Lagano, Knežević izlazi sa terena, ne žuri se, vodite loptu 2-0, evo sada prilazi Čalić, oni će izvan terena. I ušte su, dakle, novi igrači, u redu je Gostić i tim, da još vam kažem,
Bogo Savović sa brojem 16 i Novak Petrušić sa brojem 18. Nastavljena je utakmica. Što je pipaš? Dođi! Dođi! Ja bio učućen. Evo! Da, Petrušiću, ali ja to nije uhvatio. Isto, polako, Đorđe! Lekić je inače postigao 13. pogodak u tekućem šampionatu Srpske lige grupa Beograd, i time se izdvojio na vrhu liste strelaca. Luka Svetličić i Zemljana je dala 3 gola manje za sada, ali Zemljana sutra utakmicu protiv Jedinstva u Surčinu. Šarić imao loptu za momenat, Veličković, Stajić napada ekipa Prve Iskre. Još jednom Veličković nadmudrio Trimića dva puta. Veličković u prostoru, kakva prilika. Misli da je tamo robotio nogu Uroš Petrović i spasio svog golmana Mihajlovića da ne bude savladan. Ostaje dok je 2-0 za goste. Marković je probao, stiže do lopte Garić. Garić i Borović. Znači da je Borović u boksu čuvao. Okane! Pusi! Domaće! Domaće! Pusi! Dugao! Biće nove izmene u redovima domaćeg tima. Ući će u igru. Savić je zubio! Kao korna! Nikola Savić menja Starčinića. Gole na 16! Gole! Sa brojem 18 na terenu je sada igrač Dimitrij Diković. Pazi prelavanje! Pazi Veličkovića. Pazi drugu! Da vidimo. Ajmo, zaći se malo! Ajmo, golman Kleoptika. Ugradio Kleopti Savić. Koranović u prostor. Stajić. Ubacio se Bojović, stiže, ali ne može da nadmudri Uroša Petrovića, koji je sada i faulirao, tako da je dobio i žuti karton fudbaler Prve Iskre. Dakle, Bojović je žuti karton. Treći fudbaler u redovima domaćih koji je opomenut na ovaj način. Slobodan udarac izvršće Đorđe Mihajlović, golman Teleoptika. Sve manje vremena i sve manje nade za domaće da mogu da naprave neki ozbiljni rezultatski preokret. Šarić je izbacio loptu za Šarića, nije stigao njegove noge, zadaju se golman Krivić. Odmah u prostor prema Petrušiću. Ide će aut za Prvu Iskru. Zake, beži, zake, zake! Ostani! Ubacuje Mihajlović, Lekić pa Petrušić, sada Borović, Borović i Simčević, Borović, dakle je korner. Vidjet ćemo do kraja utakmice. Preostaje nešto manje od 10 minuta i ajde da kažemo i određena sudijska nadoknada za koju ne znamo sada kolika će da bude. Ali Teleoptik evo ispred si da ima novu priliku da uveća svoju rezultatsku prednost. Dobar skok i intervencija Gordana. Bele, ajde skočimo, ej! Nikole Čukuranovića. Novi udarac iz ugla za
goste i dalje opasnost za domaću ekipu. Da vidimo šta će biti posle ovog udarca iz ugla. Ovo je sad bilo preambiciozno. Cvetović se bacio, Bojović je tu pogrešio, jer Cvetović je došao do lopte. Izborio aut za teleoptik. Mirno prilazi toj lopti Borović. Marko Borović, momak koji je rođen 19. februara 2003. Krivić. Radi! Stefane! Đorđe Petrović. Savić ispred njega. Ostani, Uroše! Bogo Savljević za momenat. Aut za teleoptu. Ajde tu, da uzmemo loptu, ej! Odasta! Odasta! Ovo, leđa, mjesta! I rukom ajde postići futbaler. Safke! Prvo iskro. Safke! Safke! Ovde, rekao sam ti doje, ajde slušaj, ej! Safke! Me čuješ ti? Dođu ovde, izađi što vam zapred, bro. Aleksić. Bravo! Šarić. Bojović zaustavljen. Evo ga i oca. Dođi vamo, Safke, Safke, Safke. I još jedan fal na Miloša Šarića. Ajde, Sivče, ajde, Aleksa. Kiro! Kiro, pričaj! Tu je sam, pričaj! Uroše! Sada Jovan Blagović koji se sprema iz Verove. Dobre, udarac za ekipu Prve Iskre. Stanje! Stanje! Gužva je na ulici Šestesterca. Stanje optika, ubačena lopta, Marković! Ne, Marković je to onako nonšalantno odradio. Nije uspio da zahvati loptu kako je hteo. A sada sprečava Čukuranović kontru gostiju, iznenadnu kontru. Stajić se za kratko gore za loptu, ali ona nogama Uroša Petrovića. Greši Petrović, Stajić ponovo. Šarić ide u prodor. Skoči Stef! Bravo! Dođi Sake! Savić. Uspješan Nikola Savić. Prekršaj. Jedna zbog Rikić. Centar Filske Lopete koji se ponukao u ovim momentima da završi utakmicu u defanzivu, da pomogne. Da se napravi dupli blok ispred gola na Đorđa Mihajlovića. Đorđe Petrović blizu Lopete. Blagović ubacio. Evo prilike za prvu iskru od svega korner. Od svega osmi korner za domaće. Ulazna! Ostavljaj! Boro, ulazna! Domaće! Ispred lejke, nove! Sve otvoreno, bez obzira što gosti imaju dva gola prednosti. Blok, stanje! Blagović namešta tu loptu, bacit će gol na kojem stoji Đorđe Mihajlović. Boro! Marković u duelu. Šarić, odnosno udarac, izveo prvo. Stajić je zatim Marković, ali oba puta to nije bilo. Smiri bre, dajmo im lopte! Problematično za odbranu gosti, na kraju golman Mihajlović i evo Krivić. Ojke! Sačuvaj, sačuvaj! Utrčeva Novak Petrušić. Ostani, Uroše, stane, Stefane, ostani se! Marković ispred njega. Dalje Petrušić. Sada Blagović iznosi loptu. Menja stranu, Stajić. Ajde, Stavke, dođi ovde, brže, ej, hodaš, ej! Šarić. Dati nole, dati na osam, na osmicu, nole! Na osmicu! Blagović. Lepa lopta. I pokušao je
Dimitrije Diković. Isteraj ih! Dobro, dobro, Mila, ajde, ostaj šare unutra! Sve njim vremena. Ne vraćaj, Mile! Nekoliko naleta prve iskre nisu bili uspešni. Dođi, Boro! Stvore neka, da se kaže, dobra prilika za završnicu. Marković na dva navrata i jednom Stajić nisu baš trebali na najbolji način. Sada Đorđe Petrović, nije prošao taj pas, Bojović. Ja se preko Simčevića, Bojović, Bojović. Hajde Nole, 5 minuta Nole. Šarić. Uzi Miško. Ide Šarić sa boka. Uspešno je prošao. Luka! Luče kaže Kanović. Lekić je uhvatio loptu. Ali je sa njom. Da li ste napustio teren, pa je out za domaće. Prvo su to izveli. Marković. Pusti, dođe Stefan, trima, gure! Savić je napravio prekriše i ostav startom i dobit će i on žuti karton. Nikola Savić. 15. juna napunit će 20 godina ovaj mladi futbaler prve iskre. Ostaje na zemlji Krivić, Goško Krivić. Dosta mladih futbalera ima dva tima, ali i onih iskusnih, od Šarića, Bogljevića, Ahmetovića koji je već na puti u ekipi domaćina, tu je Milenko Garić, jedan od iskusnijih. Nemoj 2,5 metra, ajmo gore. Simčević, suprot teleoptiku, najstariji igrač na terenu u ovom utakmici je bio Nenad Adamović, koji je bio u igri prvom delu i nešto je drugom ili bio stvoja sljedeća gola. Dobro, Dito, igraj, daj na mjesti sam. Ne, ali pazi ovdje da mu ne daj. Ajde do kraja, Veli. Evo je naša Simčević iz Zemlja. Simčević, Marković, kombinacija dvojce, stopera, prve iskre. Cvetović odnosi loptu, Trivić, Petrović, Rodor Petrovića, Lekić Petrović, zaustavljen je ovaj napad. Polo optike, Mađa Petrovića, Stajića, Bojović, Šarić. Bravo, Đole! Šarić prebacuje težište igre. Evo ti je, Đole! Skoči Krivić. Zostavio napad domaći. Borović. Sačuvaj je! Petrović, Đorđe Petrović. Sačuvaj je! Neuspešan pas. Stajić uzvraća. Bojović. Beži na lopta. Nije uspio, nije mogao bolje. U toku je, kao što možete vidjeti, 90. minut. Uskoro ćemo vidjeti kolika je nadoknada za igru u ovoj utakmici, ali teleoptiku u odličnoj poziciji vodi 2:0 i nadoknada osvajanja 3 boda koje će ga ostaviti u trci za prvo mesto i doneti nove probleme kada je potrebna borba za opstanak. Gdje je Krivić sada. Vidimo Petrušića. Nije uspio da upusti Borovića, a nadoknada za ovu utakmicu je 4 minuta. Na prvi ta 4 prvo teče. Čekaju, rekao bi futboleri oba tima da istekne to preostalo vreme za igru, ta nadoknada koju je pokazao Jovan Okanović. A na svemu koji je nadoknada naša posljednji za teleoptiku koji sigurno pasom čuva loptu.
ispuca Mihajlović u prostor. Lepto noga kapitena gostuje iz Stankovića. Svetojević. U prostor, ubacuje se Trivić, stiže, povratna lopta za Stankovića, sigurno će opet biti kombinacija. Pas igra kojom teleoptik čuva rezultatsku prednost. Savljević sa loptom, Svetojević ispred Babojević. Sve manje vremena, u toku je i drugi, 4 minuta nadoknade, to već ne možete da vidite. Stajec na trenutak, Bladjević. Nema igrač u belim dresu, ima smireno Borović, koji je došao u defensivnu poziciju. Ispred Lekića ga odmah Čukuranović. Ovo će sada uleti Aleksić. Ispred Markovića, intervencija Cvetovića, Savić, Garić, Šarić. Pokušava Marković, ne može da dođe do lopte, prilike za kontranapad, ofsajda nema, Lekić ide sam, Lekić i golman Čukuranović, Petrović, Vukovic, sve je ovde, rešeno, sve je završeno, dakle, kola optik u trećem minutu, nadoknade, postiže treći gol i osvaja tri bitna boda. Pogocima Adamovića, Lekića i Đorđa Petrovića, bodovi idu u Zemunelo. Prva iskra teleoptik u Bariču, 0-3, poštovani gledalci. Eto, ukoliko se čujemo, imali smo tih nekih tehničkih problema i sa tonom, jednom momentu i sa slikom, mi se izvinjavamo u to ime, ali sve u svemu, videli smo one najbitnije trenutke iz ove utakmice, to su tri pogotka za goste koji su opravdali ulogu favorita i pobedili u Bariču prvu iskru sa 3-0. Eto, poštovani gledalci, toliko što se tiče ove utakmice, ostanite uz YouTube kanal Fudbalskog saveza Beograda, kao i na portale uz portal, i pratite utakmice u Srpskoj ligi grupa Beograd. Sad ću ovdje siđe nekako kada pokupim te izvije. Bravo, Đole! Bravo, Đole!